Novinari bez granica naziv je projekta koji u okviru programa prekogranične saradnje realizuju lokalni javni emiter Radio Bijelo Polje i Univerzitet Džemal Bijedić iz Mostara, odnosno njihov fakultet za humanističke nauke. Tim povodom danas je u Bijelom Polju upriličena konferencija za medije na temu istraživačkog novinarstva u lokalnim medijima u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, na kojoj su u okviru brošure prezentovani rezultati do koje su stručni timovi došli tokom realizacije projekta. Mi smo istražili prvo stanje na terenu, da li zaista postoji istraživačko novinarstvo, kako je u lokalnim medijima ono zastupljeno, da li novinari uspijevaju pored brojnih obaveza koje imaju, kojim se nameću svakog dana aktualnih dešavanja, poput evo danas otvaranja nove zgrade, vrtiće ili slično, da li uspijevaju da istraže neku temu koja je značajna za grad ili region uopšte. Mi smo obišli pomenute radio stanice u nekoj najboljoj mogućoj atmosferi, s obzirom da su to gradovi Jablanica, Mostar, Trebinje, Konjic, Prozor i sjever Crne Gore. I imali smo najbolji mogući prijem što se tiče samog istraživanja i evo, uspjeli smo da u saradnji sa svim direktorima i novinarima tih institucija dođemo do jedne zajedničke publikacije. Nadam se da će ova publikacija za ubuduće koristiti kolegama novinarima i naravno istraživačima, teoretičarima koji se budu bavili ovom temom, da vide kako je to trenutno stanje na terenu, šta se dešava u medijima koji su po meni jedan od najznačajnijih faktora u razvoju nekog društva, a konkretno šta se dešava u lokalnim medijima koje sve lokalne zajednice moraju imati, bilo to da su to privatni, komercijalni ili da su to lokalne javne emiteri. Mi nastojimo da širimo tu našu medijsku sliku o tome šta je značaj lokalnih javnih emitera i nadam se da je upravo ovo doprinos svemu tome, jer iako smo prepoznali da ima nedostataka, mišljeni smo da prvi korak koji smo započeli, a to je uopšte priča o tome da li ima ili nema istraživanja na terenu, može da promijeni situaciju. Nakon uspješno obavljene škole novinarstva, polaznici će imati priliku da urade istraživačke priloge koji će biti predstavljeni na konferenciji u Mostaru u drugoj polovini oktobra mjeseca. Prigodnim programom i uručenjem zahvalnica zaslužnim kolektivima i pojedincima, Udruženje paraplegičara za Bijelo Polje Mojkovac obilježilo je deceniju uspješnog postojanja i rada. Udruženje paraplegičara Bijelo Polje Mojkovac kroz svoj 10-godišnji rad doprinijelo je unapređenju položaja osoba sa invaliditetom, prije svega u sredinama u kojima udruženje primarno djeluje, ali i u državi Crnoj Gori. Uključivanje osoba sa invaliditetom u procese koji će dovesti do ostvarivanja njihovih prava jedan je od osnovnih ciljeva udruženja od početka njihovog rada. Udruženje posvećuje pažnju svim oblastima pristupačnosti, obrazovanju, zapošljavanju, socijalnoj zaštiti, zdravstvenoj zaštiti, porodičnom životu i drugim oblastima koje su značajne za uključivanje osoba sa invaliditetom u društvo. Zaista smo se bavili oblastima i zapošljavanja, socijalne i zdravstvene zaštite, oblast obrazovanja, oblast pristupačnosti. Na svim tim poljima dali smo značajni doprinos u ovih proteklih 10 godina. A ono što nas muči i muči sve osobe sa invaliditetom, to je ekonomski status same osobe sa invaliditetom. A taj ekonomski status uglavnom povlači taj ekonomski moment zapošljavanja osoba sa invaliditetom. U Bijelom Polju je počela sa radom komisija za određivanje preostale radne sposobnosti, pa se nadamo da će u skoro vrijeme i u toj oblasti doći do poboljšanja. Slobodno mogu reći da u Bijelom Polju postoji 5-6 osoba sa invaliditetom koji su stekli stalni radni odnos dok su ostali nezaposleni i da su ispod granice siromaštva. Formiranje socijalnih preduzeća koje je u regionu priznato i poznato, a mi činimo sve kako bi unaprijedili socijalno preduzetništvo u Bijelom Polju, a samim tim i došlo do većeg zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Stečena iskustva još više smo unaprijedili realizujući projekat podrška razvoju socijalne politike i stvaranje servisne mreže partnerstva između organizacija civilnog društva i javne vlasti u Crnoj Gori, istakle Milka Stojanović, predsjednica udruženja. Predstava Bihorci Bjelopoljskog pozorišta koju je režirala Lilijana Ivanović po istoimenom romanu Ćamila Sijarića premijerno je izvedena u Centru za kulturu. Akteri izražavaju zadovoljstvo što su uspjeli da povodom 100-godišnjice od rođenja Sijarića Bihorce postave na scenu Bjelopoljskog pozorišta.
ali ono moje. E, hoću, ćeo pogubiti. Evo. Daj, ajde, ajde, ajde. Prodao si opsa za toliko i toliko. Jesam. Kupio si brašna, germe, gasi i soli i dao si... I maslo. I maslo. Pošto je hađija ćeo. I maslo, kusur dva dinara. Dva dinara. E, Ćopo, pozdravi majku i sve druge po kući. E, Ćopo, mogu. Nakon predstave, direktor Centra za kulturu Izet Erović ističe da je ovo jedna od boljih predstava Bjelopoljskog pozorišta koje radi u okviru ustanove na čijem je on čelu, te da su predstavu Bihorci finansijski podržali Ministarstvo kulture Crne Gore i opština Bjelopolje. Posebno je zadovoljstvo što smo predstavu Bihorci premijerno izveli u godini kada se navršava 100-godišnjica rođenja Ćamila Sijarića, pisca koji važi za jednog od najboljih pripovjedača na južnoslovenskim prostorima, kazao je Erović. Sjajni utisci, impresije sjajne, emocionalno ispunjen, kako profesionalno, tako i pozicijono. Zaista jedna divna večera se priča dogodila u Centru za kulturu i ja sam više nego zadovoljan sa ovim što se desilo večeras ovdje u Bijelom polju. Centar za kulturu je iz godine u godinu dokazao i dokazuje stalno iznova sa sjajnim predstavama koje se ovdje događaju. Ja slobodno mogu reći da sam više nego zadovoljan sa ekipom koja je radila na ovom izuzetno značajnom projektu, kako za nas iz Bijelog polja, tako i za autora koji je ostavio nama koji smo ga naslijedili jedno sjajno književno djelo, sjajan književan opus koji ga čini jednim od najboljih pripovjedača na južnoslovenskim prostorima i cijenim ovom prilikom da zaista se zahvalim njegovoj porodici koja je zvala preko dana mene da obavijesti da ne može prisustvovati premijeri, zahvalila se i divi se onom što je Bijelo polje i Crna Gora ove godine, ovih 100 godina od rođenja Ćamila Sijarića uradila da afirmiše to što je on uradio i što je ostavio u amanet generacijama koje dolaze. Zaista hvala i publici koja je bila sjajna večeras. Vidjeli ste koliko je publika uživala u predstavi, sala do posljednjeg mjesta ispunjena i ja jedino na kraju mogu reći da sam presrećan i zadovoljan sa ovom premijerom. Glumac Zoran Karajić, koji tumači glavnog lika Halimaču, kaže da kada je od Bjelopoljskog pozorišta dobio poziv da igra tu ulogu, istovremeno se i obradovao i zapitao da li će moći da prodre u suštinu i karakter govora ljudi iz Bihora. Mislim da je predstava prošla dosta dobro, jer ovo je činilo se tekst kao da mislilo se da ga je vrijeme prevazišlo. Međutim, po ovoj reakcijama publike večeras vidi se da nije, da ta priča je vrlo jasna i da je jako prepoznatljiva. Što se tiče mog dela posla, bio je jako naporan jer to je prvo govor koji ja ne znam, a drugo nisam dobro ni znao karaktere, karakterne osobine tih ljudi gore, ali mi se čini da sam uspeo da prodrem i u njihov mentalitet i u njihov govor. Repriza premijere može se očekivati u oktobru mjesecu. Poštovani gledaoci, to je bilo sve u ovom izdanju emisije Razglednica grada. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Delicious.